Pored domaćina na izložbi su govorili predsednik Skupštine grada Požarevca Predrag Mijatović i direktorka istorijskog arhiva dr. Jasmina Nikolić. U delegaciji ispred grada Požarevca izložbi je prisustvovao i član gradskog veća zadužen za kulturu Dejan Krstić. Predsednik Požarevačkog parlamenta Predrag Mijatović je rekao da je tema izložbe jedna od najbolnijih za naš narod, a posebno za Kragujevac. Ne postoji mesto na kome je tišina glasnija od one u Šumaricama. Iako su se Kragujevčani veoma potrudili da ovim spomen parkom objasne posetiocima šta se ovde desilo tokom Drugog svetskog rata, teško je shvatiti stepen terora kome su bili izloženi vaši sugrađani pre 8 decenija. Zato su izložbe poput ove važne da njima pokušamo učiniti da se istorija ne ponavlja, ne da bi se takmičili u tome ko je imao više žrtava, već da zajedno sprečimo da nastanu nove. Lekcija koja je pred nama znači da će podjednako i potomcima žrtava i potomcima zavojevača. Greške koje su pravljene ne mogu se ispraviti, ali mogu da se naznače kao proizvod jednog nesrećno uređenog sistema u datom istorijskom trenutku bez označavanja čitavog naroda kao zločinačkog. Ova godina je ona u kojoj se navršava 80 godina od streljanja nedužnih kragujevačkih civila, hiljade ljudi i dece koji su u jednom danu otišli u večnost, ali ne i zaborav njihovih sunarodnika. Sve i da je to bilo jedino stradanje u Kragujevcu i Srbiji tokom Drugog svjetskog rata, bilo bi previše, a znamo i da su naredne ratne godine donele nove strahote i stradanja. Brojne fotografije, dokumenta i isečci iz novina koji zajedno čine ovu izložbu vratit će nas u prošlost i pokazati kako su i te godine proticale onima koji su preživeli veliko kragujevačko, ali i sva ostala stradanja u našoj zemlji. Počastvovan sam što na tom putu čuvanja sećanja istorijski arhiv iz grada iz kog dolazim ima značajnu ulogu i što će nam pomoći da se tokom ove izložbe podsjetimo, oprostimo, ali nikada ne zaboravimo. Autori su primjenom metodologije naučne historiografije odabrali 160 arhivskih fotografija i 80 dokumenata iz 30 fondova i zbirki koje se čuvaju u 13 kulturnih institucija iz 7 gradova Republike Srbije. U segmentu izložbe koji prikazuje stradanje civila u Drugom svetskom ratu sa svojom dokumentacijom učestvuje Muzej 21. oktobar koji ove godine obeležava i 80 godina od Kragujevačke tragedije.